أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje koji nas je počastio da smo od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na njega salavat i selam učimo i donosimo posebno u noći uoči petka kada se salavati i selami dostavljaju našem miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I kao što se prenosi vjerodostojnim predajama, biva mu vraćena duša i njegov ruh i on odgovara i čuje te salavate i salame. Mi Allaha uzvišenog molimo da naši salavati i salami dođu do našeg miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mi uzvišenog stvoritelja molimo da nas pomogne da njega slijedimo onako kako je on uzvišen i zadovoljan i da nam on bude šefađija na sudnjem danu. Nakon zahvala Allahu i salavata na poslanika sallallahu alaihi wasallam, uvijek učimo dovu moleći gospodara nebesa i zemlje da nas učvrsti na pravome putu, jer zaista najvrednije što čovjek može da ima jeste postojanost na putu dobra. Uzvišen je Allah naredio je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ustraje na putu dobra, iako na tom putu nije lako ustrajati. Ali plodovi koje ta borba sa samim sobom nosi da čovjek ustrajava na putu dobra, nešto je što se ne može ni sa čim na svijetu usporediti. Nikakva druga dunjalučka pobjeda, strast i slast i uspjeh ne može se porediti sa tim da insan osjeti Allahu u blizinu, da osjeti njegovu ljubav i da osjeti da korača prema njegovom zadovoljstvu. I zato, draga braćo i poštovane sestre, mi iznova nastavljamo da čitamo hadise poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zahvaljujem se našem Ensar Efendi što nas je ovako lijepo učenje Kur'ana uveo u ovu našu halku večeras. Zaista je Kur'an lijek za čovjekovu dušu. Kur'an je snaga za naše duše i Kur'an je dostojanstvo naše. Mnogo puta smo spominjali ovdje i volim iznova da ponovim. Pogotovo vidite specifičan jedan ambijent, jedan atmosfera straha se stvara u našem narodu. Stvara se jedna atmosfera kroz medije, kroz one koji su zlonamjerni prema našoj domovini, atmosfera otpora prema našoj zemlji, mržnje prema domovini koja je mati naša, koja je matica naša, koja je utočište naše, okvir koji nas štiti. I onda mnogi mladinci zapadnu jednu zamku, a to je da počnu da preziru svoju zemlju i svoju domovinu za koju su preci njihovi, očevi i djedovi davali svoju krv i dijelove svoga tijela da imamo ovu slobodu, umjesto da njihov prezir i njihova negativna energija bude usmjerena prema našim slabostima, mahanama i usmjereni da budu ka tome da popravljaju stanje u našem društvu. Veliki je to izazov, braćo i sestre, ali treba da znamo da Kur'an i Kerim nam daje tu najveću snagu da dostojanstvo da osjetimo, da nosimo. Kaže uzvišeni laqad enzelna ilaykum kitaben fihi zikrukum afala taqilun. Mi smo vam, kaže Allah, objavili knjigu u kojoj je vaša slava i vaše dostojanstvo. Hoćete li razmišljati o tome? Hasan al-Basrija su upitali, dakle velikane iz generacije tabina, upitali su ga, ima jedan ajet u kojem Allah uzvišeni govori innal izzete lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Zaista slava, dostojanstvo i snaga pripada Allahu, poslaniku i vjernicima. Pa ga pitaju, gdje je ta slava Allahu, poslaniče? Vidiš da već nailazimo na probleme. Vidiš da već nailazimo na iskušenja od strane naših neprijatelja koji nam ne žele dobro. A onda kaže Hasan al-Basri, taj velikan, nikada nemojte pitati gdje je slava. Jer Allah uzvišen je kazao da je dostojanstvo, slava, snaga, poštovanje. Gdje? Kod njega, kod Resulullaha i kod mu'mina. Allah obeća u Kur'anu. Zanimljivo, braćo, da je to u suri koja govori o munaficima. I Allah taj završava walakinel munafiqine la ya'lamun. Al munafici to ne znaju, ne razumiju to. Ne mogu da shvate to. Kaže Hasan al-Basri, nikad nemojte pitati gdje je slava i gdje je snaga, gdje je dostojanstvo. Nego pitajte gdje su mumini
gdje su vjernici. Tamo gdje vjernici budu bili, tamo će snaga i dostojanstvo da budi. To je pristup, braćo i sestre. I zamislite kad imamo Kur'an kao našu snagu, kad nas neko ovako i lijepo prouči, podsjeti i koristi Allahu dar da nam oživi srca naša. Braćo i sestre, važno je da mi crpimo svoju snagu i dostojanstvo u Kur'an i Kerimu. Odnosno u svim onim vrijednostima dobra kojima nas Kur'an uči. Ne možeš pogriješiti u svome životu. A nemojte da svoju snagu i zaštitu tražimo u nekim prolaznim stvarima. Pa, na primjer, neko ima možda i metka, pa zbog toga se smatra sigurnim. Pa neko ima neku jaku relaciju, pa se smatra da je zaštićen. Pa neko ima možda i znanje, pa smatra da će mu znanje samo po sebi pomoći. To je naravno vrijednost. Ali, braćo i sestre, u osnovi, u biti, naša najveća snaga je oslonac na Allaha dželešanu. A onda nakon toga vjernik razvija i svoje vještine, svoje znanje i svoje relacije i stiče i dunjaluk, i stiče i metak. Nije to zabranjeno, ali se ne oslanja na to, nego se oslanja na Allaha dželešanu. Vjernik tako korača kroz život. Razlika između iskrenog vjernika i licemjera je u tome što vjernik radi dobra djela i čini, ispunjava uzroke, a onda nakon toga se potpuno srcem na Allaha oslanja. Dok licemjer ne radi ništa, ne ispunjava ono što je do njega, a onda se lažno pouzdava u Allahu dželešanu, u nadu i milost. I zato je bitno, braćo i sestre, da uradimo sve što je do nas, što se od nas traži. Allah nam je Kur'an dao i kad ovo bude princip jedan bio, na nivou pojedinca, onda na nivou zajednice, na nivou društva, džemata, kako god hoćete. Kad naša slava i dostojanstvo bude bilo u kur'anskim vrijednostima, poštovanje kad bude zbog toga bilo, vjerujte, nema tog dušmana koji može takvom pojedincu i takvom narodu da naudi. Nema tog dušmana. Najgore, najveće što mogu da mu urade, braću i sestre, šta? Da rastave njegovu dušu od tijela, u smislu da mu život oduzmu. A je li to kraj za takvog insana? Je li to kraj za one koji vjeruju gospodara? To je početak zapravo samo pravog života. I zamislite čovjeka koji živi ubijeđen da je ovaj dunjaluk samo jedna od stanica na putu prema Allahom zadovoljstvu. Zar bi se prodao takav insan za 50-100 maraka da iznevjeri, da dadne svoj glas nekome tamo? Znate koliko naših ljudi na selu ima koji su spremni zaradi 50, 100, 200, 1000, nije bitno koliko. Zar bi se prodao takav insan da svoga prijatelja, komšiju, kolegu, da ga iznevjeri, da mu zabije nož u leđa? I zato ćemo večeras čitati jedan hadis koji nam u tom kontekstu malo otvara vidike. Ja bih volio na samom početku, samo prije nego što proučimo dovu, da razmišljamo, evo ovdje smo u Kur'anu, braćo i sestre. Kur'an i Kerim je Allahov govor. Kur'an je Allahov govor. Mi bi svi htjeli da nam se otvaraju kur'anske tajne, u smislu mi bismo htjeli i voljeli bismo da nekako Kur'an da nas oplemeni, da nam Allah daje odgovore na naša pitanja, dileme svakodnevne. Mi bismo htjeli da možda bolje razumijemo zašto neko iskušenje. Pa zašto baš taj čovjek, zašto baš taj muškarac, zašto baš ta žena da uđe u moj život? Zašto baš da mi se desi to što mi se desilo? Zašto baš da ne dobijem ono što sam očekivao da ću dobiti? Zašto da izgubim ono što nisam očekivao da ću izgubiti? Zašto da mi se desi 1000 pitanja? Allah daje Kur'an odgovor. Ali znate kad odgovor dolazi, braćo i sestre? Onoga momenta kada insan poveća svijest o Allahu uzvišenom, Allah će mu odgovore davati na pitanja koja ga zanimaju. Kaže gospodar, vettakullaha wa yuallimukumullah. Budite Allaha svjesni, Allah će vas poučiti. Allah će vam koprenu sa srca skinuti. Allah će vas znanjem nadahnuti. Allah će dati da razumijete. A onda kad razumijete očima srca, kad shvatiš očima srca, više ništa šta god da se desi ne možete navesti na to da se ljutiš na vladara nebesa i zemlji. Radi što je do tebe, a srce si u potpunosti predao onome koji bolje zna od tebe šta je za tebe hajde, šta je za tebe dobro. Ja molim Allaha da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da Kur'an oplemeni naša srca, da u Kur'anu tražimo svoju snagu, da u Kur'anu bude naše dostojanstvo, naša slava i naše poštovanje i da nas Allah uzvišeni čuva Kur'anom i dok smo na zemlji, kad budemo pod zemljom, molim Allaha da nas na tom putu ako da pomogne. Amin rabbel alamin. Da proučimo dovu ili Fatihu pred dušu imama Buharića u hadisku zbirku čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha.
Mi nastavljamo dalje da čitamo hadise iz zbirke Sahih hadisa imama Buharije. Došli smo do poglavlja 910. Hadis poglavlje glasi Bab la yufarriqu bayna ithnayn yawm al-jum'ah. Imam Buharija stavlja akcenat ovdje na sljedeću činjenicu, na sljedeći propis. Petkom na džumi, kaže Imam Buharija u svom poglavlju, ne treba se gurati u prolazu i rastavljati dvojicu ljudi, dvojicu klanjača. I hadis glasi hadethena abdan kala akhberana Abdullah kala akhberana ibn Ebi Zib an Sa'idin il-Makburi an Ebihi an ibn Ebi Wadi'ate hadethena Salman il-Farisiju kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Pričao nam je Abdan, kazao da ga obavijestio Abdullah rekavši da mu je prenio ibn Ebi Zib od Sa'ida il-Makburija, on od svoga oca, ovaj od ibn Wadi'a, koji je kazao da je od Salmana il-Farisija čuo. Dakle, pričao nam je Salman il-Farisiji. Spominjali smo baš prošli put, Selman el-Farisi je bio Selman Perzijanac, jedan od ashaba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Poznat po tome što je braćo i sestre tražio, između ostalog, dugo je uputu tražio. Dunjaluk je obišao da bi do istine došao. I zato zapamtite, nemoguće je da tražiš iskreno istinu od Allaha, a da te Allah na istinu ne uputi. Samo je pitanje da li iskreno tražimo. Kad tražiš odgovor na neko pitanje, kad imaš želju da te Allah uzvišeni uputi na neku istinu, na neko rješenje, na neki odgovor na tvoja pitanja, na tvoje dileme, nemoguće, ako iskreno tražiš, nemoguće da te Allah dželšanuh ne uputi na to. Samo je nekad potrebno vrijeme da prođe. I zato, braćo i sestre, vjerovati Allahu dželšanuh, vjerovati gospodaru svih svjetova. U tom čekanju odgovora je u stvari odgovor, braćo i sestre. Ti misliš Allah ti se ne odaziva na dovu, a u tom čekanju stvari Allah ti se odaziva na dovu. Jer to samo čekanje ti je ibadet. I to samo čekanje je poučavanje. Jer vjernik kod dove, braću i sestre, nije najvrednije što dobiva odgovor na dovu. U smislu toga što je tražio. Znate što je najvredniji? Najvrednije što mu jača veza sa Allahom dželešanu. E to mi treba da razumijemo. Da naša dova bude u stvari jačanje veze sa onim koji darove daje, a ne da dar bude na prvome mjestu. Neopterećeno sa darom, neopterećeno sa onim što imaš potrebu, nego da ta dova u stvari bude prilika da ojačaš vezu sa onim koji darove daje. A onda i kad darovi dođu, bit će zahvalan, ali ti je vredniji onaj darovatelj, gospodar svih svjetova, El Vehab, onaj koji mnogo daje. I zato, braću i sestre, od Selmana imamo mnogo toga da naučimo, ali to je neka druga tema. Od njega se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: Men igtesele jeumel džumuati wa tetahera bimeste ta'a min tuhrin. Ko se okupa petkom na dan džumi i očisti se koliko može, dakle, shodno svojim mogućnostima, sum medhene eu mese min tibin, pa stavi mirisa ili na ulji, da kažem, svoju kosu. Dakle, koliko može, ukrasi se. Thumma raha. I nakon toga ode na džuma namaz. Felem ju ferriq bejne thneini. I ne razdvoji dvojcu u saf. Dakle, dođe u džamiju na džuma namaz, koji je najveće sedmično okupljanje muslimana. I ne razdvoji, ne uznemiri dvojcu svojih jahbaba, braće u vjeri. Ovo poslanik alejhi salatu vesselam ovdje spominje, a Imam Buharija posebno naglašava u naslovu svoga poglavlja. Fasalla ma kutiba lahu, i klanja ono što mu je propisano od džuma namaza. Thumma idha kharaja al-imam ansata. A onda kada se imam popre na minberu, šuti, odnosno sluša pomno ono što mu imam govori. Ghufira lahu ma bainahu wa bain al-jum'ah al-ukhra. Allah će mu oprostiti ono što je između te džume i one džume koja je bila prošle sedmice, dakle ranije sedmice. Allah će mu oprostiti ono što je bilo u toku te sedmice. Subhanallah. Ovaj hadis je onako manje više nama poznat jer smo ga čitali i ranije u sličnim formama, ali ovdje imamo važan detalj gdje Imam Buharija stavlja akcenat na ovo razdvajanje u safu. I zato bih volio ovdje da se, kao što Imam Buharija to akcentirao u svome naslovu poglavlja, mi ćemo to u našem ovdje izlaganju da malo više obratimo pažnju. Poznata mi je hadis, kazali smo petkom je i sunnet i lijepo da insan se i okupa i namiriše i da ode spreman u džamiju, da porani koliko je to moguće. Govorili smo o tome na ranijim našim druženjima. Preskakanje u safu. Ima jedan drugi hadis također poznat, bilježi ga Imam Nesai, da je jedne prilike jedan čovjek došao u džamiju za vrijeme džuma namaza i počeo da preskače preko vratova drugih ashaba. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je kazao: "Ijlis faqad azeite." Sjedi, sjedi jer zaista si uznemirio ostale koji sjede u džamiji.
Pokuđeno je, braćo i sestre, ne možemo reći da je čovjeku pokvarena džuma, ali pokuđeno. I nije nimalo lijepo djelo da neko dođe zadnji na vrate i da prelazi preko drugih ljudi. Kaže se kod učenjaka hanefijskog mezheba, osim ukoliko je dozvoljeno, samo ukoliko postoji mjesta na početku, negdje postoji mjesto, pa da bi došao da popuni to mjesto, priđe između drugih dvojice insana. Ali u pravilu trebalo bi uvijek da se popunjavaju safovi sprijeda i onda da ovo što dođe, oni koji dođu kasnije, da popune safove kasnije. Ovdje nas Muhammed a.s. uči jednoj velikoj lekciji. Da je smisao džume da se zapravo i fizički i formalno, a i u našim dušama, osjeti jedinstvo muslimana. Da se osjeti jedinstvo njihovog cilja. Da se osjeti da su oni braća Allaha uzvišenog radi. Da se osjeti da jedan drugog ne preskaču ni u džami ni izvan džami. I to je, braćo i sestre, ono što mi je prevažna lekcija iz ovoga hadisa. U vremenu kada imamo mnogo dušmana oko sebe koji ne kriju planove, mi moramo da naučimo ovaj hadis da živimo u svome životu. U smislu da nemamo pravo i ne da nam naša vjera da preskačemo ljude koji žive s nama. Ne samo u džami, to je pokuđeno, kazali smo, nije lijepo, nije od sunneta. Ovaj nas također hadis uči koliko je naša vjera plementa, veličanstvena, koliko insistira islam, zagovara na redu, na harmoniji, na pravilima, na lijepom ponašanju, na čuvanju nečijeg digniteta, na čuvanju nečije časti, na poštovanju nečijeg prava, prolaza, puta i tako dalje. Ali nas ovaj hadis također uči da preskakati braću znači izložiti se i udaljiti, izložiti se mogućnosti i udaljiti se od prilike da ti Allah oprosti grijeh, jel tako? Jer gledajte, ovdje kaže uzvišeni, kaže ovdje Muhammed a.s. Tako je Fatih. Kaže Muhammed a.s. ko uradi, okupa se, namirše se. Navodi nekoliko stvari. Ode u džamiju i ne uznemiri brata. Onda mu Allah, i sluša imama, dakle pet stvari nabraja. Allah mu prašta što je između dvije džume bilo. Ali o čemu se radi, šta je bitno? Nije poslanik a.s. ništa od ovog preskočio. Svaki od ovih elemenata je važan. Kao da nam hoće kazati, tako uradite jednu, ne uradite drugu. Onda ste opet umanjili šansu da vam Allah oprosti grijehe u toj sedmici. Sve je bitno. I tvoj odnos prema čistoći, i odnos prema tvome, i prema tvojoj džami, i prema namazu, ali i odnos prema tvome bratu. Sve je važno. Ali braću, ovdje imam Buharija, stavlja naglasak na ovo i zato nekoliko stvari hoću s vama da podijelim. Je li imamo mi u svakodnevnom životu, pored preskakanja u džamijama, to smo viđali sigurno, je li nikad niste imali neko poštovanje prema ljudima koji dođu u zadnje, ulaze u prvi saf, je li tako? Ne možeš osjetiti poštovanje, jer nije u redu. Onaj hadžija dođe 20 minuta prije i on zna da je vrijednost prvog safa u stvari da budeš na usluzi imamu. I govorili smo o tome više puta. Prvi saf nije samo formalno doći u prvi saf, nego znači biti na usluzi imamu svome učitelju, pohizmetiti, uraditi što se može uraditi. To je prvi saf, braćo i sestre. Pa svaka institucija, svaka organizacija uvijek ima takozvani prvi ešalon ljudi, jel tako? Jeste čuli za to? Kad se kaže to je prvi ešalon u nekoj organizaciji, to su najodgovorniji ljudi, to su ljudi koji su najviše dali za tu ideju, to su ljudi koji su najviše učinili da ta neka ideja, organizacija, bilo šta, da funkcioniši. To je prvi saf u džamijama. To su ljudi koji vode taj džemat. To su ljudi koji ih izmete u tom mešćidu. To je prvi saf. A može insan stotinu dana, mjeseci, sedmica dolaziti da klanja u prvom safu, nikada se ne poselami sa svojim imamom. Znam i za te slučajeve. Jer sam bio imam. Allah najbolje zna, mi ne ulazimo u nijete, u namjere i ne određujemo koliko je kome nešto ispravno. Ali u mom razumijevanju nije to nagrada prvog safa. Jer Ebu Bekir je ostvario tu vrijednost najboljeg ashaba zato što je bio s Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem onda kad možda niko od drugih nije mogao i htio da bude. I Ebu Bekir radijallahu anhu plači kada im je dozvoljeno da idu iz Mekke u Medinu hidžru da obavi. I kaže Iša radijallahu anha kad je vidjela svog oca da plače zbog toga što su izun od Allaha dobili. Kaže nikada nisam vidjela čovjeka da je u prilici da izloži svoj život opasnosti, a da je sretan i radostan zbog toga. Većina bi se sklonila i pobjegla zato što moj život je u opasnosti. Ali on je sa Allahom zadovoljan iako me život u opasnosti. To je prvi saf. Tako se postiže velika nagrada, braću i sestre. I sad ovdje, to smo vidjeli u džamijama, općento. To ima veze sa odgojem, braću i sestre, sa edebom. Nema to veze sa mezhebom, sa usmjerenjem. Ima veze sa edebom.
A to se od malih nogu postiži. Onaj ko nije sjedio na koljenima ovdje zajedno da nam utrnu noge, pa da u mektebu slušamo svoga imama, pa da slušamo starije kad pričaju, poštovanje da izgradimo. Kako će on poštovati sutra svoga imama? Kako će on poštovati sutra svoga direktora, nadređenog šefa, nekoga? Ne govori ima o tome da moraš lijepo da sjediš, nego o poštovanju. To se braću od kuće uči. Odgoj se od kuće ponese. A onda ga džamija, Kur'an i sunnet samo nadogradi. A lako je kad se ima na nešto na kalemit. I zato dijete ide u mektep, zato dolazimo u džamiju. Da se ima ovo znanje na nešto na kalemit. Da ima neku osnovu koja će samo da bude potpora onome što čujemo ovdje. I zato to je važno, braće i sestre, stvar odgoj. Odgoj, preskakanje u džamijama. A što je sa preskakanjem, braće, izvan džamiji? Svjedočili ste, siguran sam. I da nas Allah sačuva od toga. Braćo i sestre, ima ljudi, muslimana, koji klanjaju 5 vakata namaza, koji su spremni da pod noge baci svoga brata ili sestru, same da bi do dunjaličkog nekog cilja došli. Ima ljudi, braćo i sestre. Ne da će jednog preskočiti, ne da će dvojicu razdvojiti, 10 ljudi će onda preskočiti da pogazi da bi do prolaznog komada dunjalka došao. Do pozicije stolce koju sasvobu umezar neće ponijeti. E zato se mi moramo odgajati u džamijama. E zato ove hadise čitamo. U džamiji, braću, ne razdvajam. I ne razdvajam i izvan džamiji. Šta na dunjalku vrijedi da izdaš svoga brata? Da mu radiš iza leđa? Ja ne mogu da razumijem kakvo je to srce onog insana koji gleda nekoga u lice i govori mu jednu priču, a iza leđa mu spletku neku priprema. Zamislite da takvi insana ima u našoj i takvi ljudi u džamije dolaze, braći i sestre. I takvi padaju pred gospodara i govore da Allah najveći. Da li je zaista Allah najveći u srcima takvih ljudi? Jer najvrednije što možeš donijeti na sudnji dan pred Allaha uzvišenog jeste, između ostalog, nakon vjeru Allaha i svijestu Allahu, i da si zaštitio čast svoga brata. Ko zaštiti čast svoga brata na dunjalku, Allah će zaštititi njegovo lice od vatri, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A braću i sestre, vi znate šta znači, i vi znate, svjedočite svi manje i više, na razne načine, u našem društvu, kako se preskače preko ljudskih života, preko dostojanstva ljudi u našem društvu. Nema veze, ne mora, on zaslužuje, ali ne, ja ću da budem tu. Nema, ja ne zaslužujem, ali ću ja da preskočim preko njih da ja dobijem tu. I na bilo koji način, ja ću doći do toga. Ne može muslimanka biti takav. On ima pravo da radi, on ima pravo da dobije na faku. Ima pravo da dobije ono što mu pripada. Ima pravo da se žali kad mu je hak ugrožen. Ali nema pravo, braćo i sestre, da gazi preko ljudi koji mu nisu nikakvo zlo uradili. Nema to pravo. I zato znate ko su u stvari ljudi koji preskaču druge u našem društvu, koji traže štele, koji traže podršku i zaštitu u drugima, a ne u svojoj kompetenciji. Znate koji su to ljudi? Pa ljudi koji nemaju vrijednost u sebi. Ko traži štelu? Ko traži kraticu? Ko traži neko rješenje? Ko traži nešto da postigne na neki način koji je nečastan? Da preskoči brata i sestru? Ko braću i sestre? Oni koji nemaju vrijednost u sebi. Jer onaj koji ima vrijednost u sebi, prvo koji ima duhovnu i moralnu vrijednost, ne bi na to pristao. A nakon toga koji ima intelektualnu vrijednost, da zna to da radi, ne bi se ponizio pa da preskače drugi. Jer nemoj se izložiti situaciji da ti tvoja nafaka, da ti tvoja plata, da ti tvoja, čitav tvoj život, da se hraniš možda haramom. Jer nema perdi između suze mazluma i dove mazluma i Allaha dželšanu. Jednog insana na vratu da insan nosi, zbog zulma kojeg mu je uradio, dunjaluk da dobiješ ne vrijediti. Jer te možda baš suza tog mazluma i dova tog mazluma može do sudnjeg dana da prati. I zato, braćo i sestre, preskakanje u našem društvu, znate na šta mislim. To mi moramo da mijenjamo. Da mi insistiramo ne na preskakanje, nego na redu. Koliko puta vam se desi, odijete kod doktora, odijete red u banci ili pošti. Negdje naravno postoji elektronski način praćenja. Ali evo, kod doktora mi se desilo nekoliko puta da moraš da ustaješ da kažeš izvinite gospođa, ali ne možete preko reda. Evo, neću ni ja preko reda. Ona je došla prije mene, neka uđe prije mene. A ljudi, bez imalo obzira, bez imalo razmišljanja, bez imalo osjećaja da će kod Allaha i zato odgovarati. A svi su bolesni. Svi čekaju doktora, svima se žuri. Najvažnije je da ja sebe zadovoljim. Najvažnije je da ja znam samo da ja svoj problem riješim.
To što vi imate problema, mene to ne interesuje, ja vas preskačem. A zašto preskaču? Zato što se nisu odgajali u džamijama na koljenima. Zato što nisu ovaj hadis čitali. Da bi ti oprošteno bilo, nemoj da razdvajaš dvojicu. I zato ovdje hoću jedan savjet kao poruku ove halke. Molim vas, braćo i sestre, posebno mi ovdje u džamijama, mi koji slušamo ovo, mladi ljudi posebno, da bismo implementirali, primijenili ovaj hadis u našem društvu, da ne bismo preskakali drugi. Braćo, doživljavao sam to, svojim sam očima gledao, Allaha mi, to je takvo poniženje. To je takvo poniženje. Kad insan je spreman da preskače i da za sebe agituje na nedozvoljen način. To je takvo poniženje. To su najjadniji ljudi na dunjalku, braće i sestre. Koji nekome kome govore brate i sestro, radi iza leđa i na kraju mu zabiju nož u leđa. To je tako ponižavajuće, Allaha mi, gospodara mi moga. To je tako mi bude teško, ne zato što neko možda u tom trenutku samo dunjalka nekog dio izgubio, priliku da radi ili se nanijela neka nepravda, to je jedna dimenzija. Nego mi je teško zbog stanja tih srca, tih ljudi. Pa zar može narod koji kleči pred nekim nego pred Allahom očekiva da ga Allah zaštiti od dušmana? Pa naša jedina nada u našoj domovini, braću i sestre, jeste da vjerujemo Allaha Đelešanu. To nam je jedina nada da se od dušmana spasimo. Da mi budemo kako treba, da mi budemo bir jedinstven na putu dobra. Da ne preskačemo jedni drugi. Jer zajednica slaba iznutra ne može se odbraniti od faktora izvana. Nemoguće, braću i sestre. A kad smo slabi? Slabi smo kada preskačemo bolje od nas da bismo mi dobili neki svoj interes, svoju neku kratkotrajnu želju ispunili. Između ostalog, a jedan od pokazatelja su ovi redovi u bankama, poštama, trgovinama i tako dalje. Sve mi to svaki dan prolazimo. Odgoj ovdje nam treba, braćo i sestre, da ne bi doveli sebe u poziciju, da preskačemo drugi. Put je koji? Da imamo vrijednost kod sebe. Nemoj da ti vrijednost bude u tome što ti je šef firme ili direktor firme tvoj rođak. Nemoj da ti je to vrijednost. Nemoj da ti vrijednost bude zato što imaš nekog političkog moćnika na poziciji. Nemoj! Nego nek ti vrijednost bude zato što si dobar i najbolji radnik. Zato što si dobar i najbolji komšija u svome komšiluku. Ne treba da te štiti neko od zakona. Nemoj da ti vrijednost bude u tome što imaš imetka. Nemoj da ti vrijednost bude u tome zato što si neke fakultete završio. Nego zato što se sve to pretočilo u tvoje ponašanje, poniznost i lijepo ophođenje prema slabijim od sebe. I možemo tako redati do sabaha. Kad imaš vrijednost u sebi, onda nećeš preskakati drugi. Jer znate šta je definicija samopouzdanja u stvari? Znate koji ljudi u stvari preskaču drugi? Oni koji nemaju samopouzdanja. Jer ti kad znaš da vrijediš, da zaslužuješ, zašto ćeš ti preskakati nekoga kad znaš da zaslužuješ priliku na regularan način? A znate kad gubi čovjek samopouzdanje? Čovjek, i ovo je savjet jedan mladićima, djevojkama, posebno sada u ovim vremenima ispita i tako dalje. Samopouzdanje. Čovjek gubi onoga trenutka kad prestane vjerovati u sebe. A znate kad čovjek prestane vjerovati u sebe? Čovjek prestane vjerovati u sebe onoga trenutka kada ne ispuni obećanja koja je sam sebi dao. To je problem, braćo i sestre. Pusti drugi. Pusti šta ti drugi govori. Ali ti si sebi obećao da ćeš očistiti tu godinu. I nisi uradio. Ti ćeš da, svoje samopouzdanje ćeš da izgubiš. Ti si sebi obećao da ćeš da naučiš vještinu. Da ćeš da naučiš da radiš na računaru, u nekom programu, da ćeš da naučiš engleski, arapski. Ti si obećao sebi da ćeš sufaru završiti, a nisi. Ti si obećao sebi da ćeš ostaviti grijeh i neku lošu naviku, a nisi. Sve to u stvari dovodi te do toga da ti gubiš povjerenje samog sebe. A kad ti sebi ne vjeruješ, onda nemaš samopouzdanja. Jer ako ti sebi ne vjeruješ, kako će ti drugi vjerovati? I zato je ključ promjene društva u promjeni pojedinca. To je ključ promjene, braćo i sestre. Nema drugog puta. I ovdje hoću dati tri praktična savjeta za kraj da o tome razmišljamo u tog sljedeće sedmice. Preskaču drugi i traže štele i traže neke nemoralne rješenja oni koji nemaju vrijednost. Kako da imaš vrijednost? Kako da povećaš svoje samopouzdanje? Kako da povećaš samopoštovanje? Prva stvar. Molim vas, braćo i sestre, vapim da imamo ovakvo društvo. Stalno o tome pišem i pričam. Prva stvar, prestani kukati i žaliti se. To je prva stvar. Prestani gledati drugi. Prestani pričati o drugima. Prestani
kritikovati druge. Prestani da se žališ više. Prestani da kukaš. Mi moramo, braću i sestre, iz mentaliteta žrtve kao narod da izađemo u mentalitet gazija koji se bori za sebe. Jer gledajte, kukavicu i majka njegova ne voli. A hrabrog poštuje i dušmani njegov. Jel' tako? To mi, braću, moramo kao pojedinci, prestani da se žališ. Ne govori teško je, nemoguće je, nema posla, nema prilika, ne mogu položiti ispite, ne mogu se ovdje snaći, puno je nepravde. Sve se slažemo, šta ćemo sada? Sve si u pravu. Je li rješenje da to konstatiramo? Rješenje je da sjednemo na koljena i da se odgajamo uz našeg miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dušmanin ih okružio kad je bitka na Hendeku bila. I Selman el Farisi je baš dao prijedlog o iskopajte rov oko Medini. I kada su iskopali rov, u tom trenutku ashabi su kopali, naišli su na veliki kamen. I dolaze i kažu, Allahu poslaniće, ne možemo ovo da iskopamo ovdje, dođi nam pomozi, ti si Allahu poslanik. I dolazi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prvi put udara u taj kamen i kaže, tako mi gospodara, dati su mi ključevi Šama, vidim već šamske crvene dvorce, osvojit ćemo Šam. Drugi put udara i kaže, dati su mi ključevi Perzije, već nas vidi na vratima Medajna. Treći put udara i kaže, dati su mi ključevi Jemena, osvojit ćemo ako Bog da Jemen. Braćo i sestre, u trenucima kad su bili muslimani gladni, tada je Allahu poslanik stavljao ona dva kamena na svoj stomak, sjećate se. Tada su ashabi danima nisu ništa imali da jedu, danima su u krizi bili, kopaju Hendek oko svoga grada samo da svoje živote i dostojanstvo sačuvaju. U takvim trenucima, kada bi se većina ljudi žalila, kada bi pogijela glavu, kad bi nadu izgubila, Muhammed a.s. daje nadu svojim ashabima, otvara im vrata optimizma. I ne kuka i ne žali se, nego govori ne samo da ćemo ovdje pobijediti, nego ćemo uspjeti još mnogo većim bitkama i borbama. I to je, braćo i sestre, odlika vjernika i to je odlika lidera. Da te podigne onda kad ti je najteži. Neko uspije u svome životu ne zato što je imao bolje prilike nego drugi. I ne zato što je samo pametniji od nekoga drugoga, nego zato što nije odustao kada je većina drugih pala. To je poenta, braćo i sestre. I zato molim vas, prva stvar, da ne bismo preskakali drugi, prestani kukati i prestani žaliti. Od toga nema ništa. Druga stvar jeste, smanji koliko god možeš učešće i praćenje, korištenje na kraju krajeva društvenih mreža. Budi prisutan, neka te tu, ali nemoj se opteretiti tim svijetom. To je virtuelni, nerealni svijet koji daje lažnu sliku o drugima. Niko na internet ne stavlja sliku kada plači. Niko na internet ne stavlja sliku kada je nesretan. Niko na internet ne stavlja sliku kada je tužan. Svi stavljaju sebe u najljepšem mogućem izdanju. Sa 1000 filtera. I svako od nas misli da je samo drugi sretan, a da je on nesretan. Kažu da najviše što ubija sreću jednom čovjeku, mladići, djevojke, jeste komparacija, poređenje sa drugim ljudima. Vidi šta ima ona, vidi šta ja nemam. Vidi šta je on uspio, vidi šta ja nisam uspio. To je savjet. Da ne bi preskakao druge u životu. Ne poredi se sa drugima, poredi se sa sobom. Jučer sam znao jedan ajet, danas znam dva ajeta. Jučer sam klanjao pet namaza, danas ću klanjati pet namaza i jedan sunnet. Znamo kažem pet namaza, jer tu nema kalkulacije. Nisam rekao dva, tri. Od danas pet farzova da klanjaš. Nema tu kalkulacije. Sa drugim stvarima možemo reći mogu, ne mogu, hoću, neću. Namaz od večeras da klanjaš redovno. Pet dnevnih namaza, pet farzova. To je crvena linija ispod koje ne idemo. Ali ću dan po dan dodavati i sunneti poneku na filu i borit se sa sobom. Ali se sa sobom poredim, sa sobom vodim evidenciju. Danas sam bolji nego ja juče, a sutra ću biti bolji nego ja danas. I ne interesuje me šta drugi stavljaju na lažne društvene mreže. I treći savjet, braću i sestre, glasno se molim vas svakog dana, glasno, ujutro ili navečer, dok ste u automobilu, dok ste u prevoznom sredstvu, kad imate priliku, samoći svoje sobe, glasno se zahvalite Allahu Dželešanu na svemu što imate. Jer, braćo, zapamte, nikada nije problem u onome što čovjek nema. Problem je kad ne vidi šta ima. To je ključ, to je ključ. A šeitan prokleti kada je zavodio, kada mu uzvišeni Allah Dželešanu dopustio, kada je šetanu prokletom Allah dopustio da zavodi ljude do sudnjeg dana, znate šta je kazao? ثُمَّ لَآتِيَنَّهُ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَا إِلِهِمْ. Kaže, ja ću im prilaziti iz prijeda, i sa zada, i sa desne, i sa lijeve strane.
kaže šetan prokleti u Kur'anu se navodi wala tajidu aktharahum shakirin, a većina njih vidjet ćeš gospodaru neće ti biti zahvalna. Najviše što šeitan hoće da proizvede u čovjekovom srcu je da bude nezahvalan Allahu na blagodatima koje ima. Da insan zaboravi da su blagodati pravilo, a da su iskušenja samo incidenti, da nisu pravilo nego su izuzetak. To prokleti šeitan hoće. I kako on zavodi? Čime te plaši? Sa tvojom budućnošću. Prilašuju iz prijeda, za budućnost te tvoju straši. Prilašuju iz sada, prosjećate na tvoju prošlost. Kaže, znaš ti šta si ti radio, šta si ti radila, nema za tebe nadi. A onda ti kaži, ne samo da nema za mene nadi, nego neću upasti još veći grijeh od onog kojeg sam uradio ili uradila ranije, a to je da izgubi nadu Allahu milost. Odgovoriš sebi, odgovoriš prokletom šetanu, ne daš mu. Zahvalno srce to može. Kako naprilazi sa desne strane, čini da se oholimo zbog blagodati koje imamo, zbog vještina koje imamo. A kako prilazi sa lijeve strane, čini da se osjećamo manje vrijednim zbog mahana koji imamo. Tako šeta napada. Prošlost, budućnost. Tvoje vrline, tvoje mahane. Sve hoće da potrebi protiv nas. A kuda ne može da priđe? Ne može prići od ozgu, ne može prići od ozdu. To se u Kur'anu spominje. Zašto? Zato što sa nebesa dolazi Kur'an i Kerim. I ako ti je veza sa Kur'anom jaka, šetan je od tebe daleko. A zašto ne može prići od ozdu? Zašto se tako u Kur'anu ne spominje da može prići od ozdu? Zato što je mjesto gdje ti spuštaš svoju glavu, mjesto seđde, to je mjesto kad si najbliži vladaru nebesa i zemlje. Najbliži si Allahu kada glavu na seđdu spustiš, a dole šeitan ne može da priđe. Onaj ko ovo ne razumije, bit će nezahvalan. Ko bude nezahvalan, on će preskakati braću u safovima i ode izvan džami. I zato, braću i sestre, molim vas, mladići i devojke, nemojmo kukati, nemojmo se žaliti. Preuzmi odgovornost za svoj život. Gledaj šta možeš uraditi, a nemoj govoriti šta drugi ne radi. Druga stvar, kontroliši taj svoj odnos prema internetu i društvenim mrežama, jer to je danas jedan takav lopov našeg srca, našeg imana i našeg vremena, da insan toga nije ni svjestan. Tako nam suptilno ta mašinerija krade naše srce i naše vrijeme, naše porodice, udaljava nas jedno od drugi zbog toga. I treća stvar jeste, zahvali se s punim svojim bićem, punoga srca Allahu na svemu što imaš. Jer je mnogo više onoga što imaš nego onoga što misliš da nemaš. Molim Allaha da nas pomogne na putu dobra. Molim Allaha da mi imamo u sebi vrijednost i da ne preskačemo preko drugih ni u džamijama ni izvan džamija. Molim Allaha da nas Kur'anom uzdigne, da nas oplemeni, da nas pomogne i da nas zaštiti od dušmana koji nam dobro ne želi. Amin. Rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodaru, molimo te za svako djelo koje približava tebi. Molimo te, Allah, udalji nas od svakog djela koje nas udaljava od tebe. Molimo te, Gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allah, počasti nas da na dunjalku živimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, počasti nas da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, da čuvamo naše namaze, neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, onaj koji među nama ovdje bori se redovno da klanja, ti ga učvrsti na putu namaza. Molimo te, Gospodar, na putu namaza učvrsti naše očeve, naše majke, naše sinove, naše kćerke, našu braću, naše sestre. Molimo te, Gospodar, da se naš narod tebi vrati blago, Gospodar, da tvoje ime bude prvo u srcima našim. Allahu, počasti nas da volimo tebe, da volimo djela koja ti voliš i da volimo ljude koje ti voliš. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas od naših dušmana. Pokaži ime El Aziz, silni i moćni nad onima koji nam dobro ne želi. Allahu, jedini naše safove, počasti nas da budemo čvrsti na putu dobra zajedno. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, ko je tužan, ti mu tugu razgali, ko nešto očekuje, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Ko traži bračnog druga, počasti ga sa hajli bračnim drugom. Pomozi našim studentima, Gospodar, da radi i da hajli polažu ispite, da budu budućnost i nada našeg naroda. Molimo te, Gospodaru, da bude zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milosti, Gospodar, naš na sudnji dan. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.